večer, poštovani gledaoci. Pratite OBN Info. Moje ime je Leila Šabić, a ovo su vijesti dana. Pokrenuta smjena Osmana Mehmedagića Osmice. Poznato ime ide na čelo OSE. BH građani ne žive, nego preživljavaju. Rješenja se ne naziru. Ima li kraja, rastu cijena. Koje su posljedice ukoliko ne bude podrške međunarodne zajednice, ne samo za Kosovo, nego i za Srbiju? Komentar stručnjaka. 9 dana od razornog potresa u Turskoj Siriji, spasioci dalje pronalaze preživjele pod ruševinama. Borjana Krišto, predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, sazvala je sastanak izvršno obavještenog odbora na kojem će biti pokrenuta zakonita procedura za smjenu direktora OSE Osmana Mehmedagića Osmice. A već dobro poznato ime bi trebalo ići na čelo ove agencije. Kandidat za ovu funkciju je Almir Džuvo. On je bio direktor obavještajno-sigurnosne agencije do 2015. godine, a nakon toga je imenovan za ambasadora Bosne i Hercegovine pri misiji NATO-a u Briselu. Podsjećamo, Elmedin Konaković je prošle sedmice najavio imenovanje odbora i proceduru oko smjene Osmice. Zašto se žuri sa smjenom Mehmedagića, za kojeg se i onako zna da neće ostati na poziciji direktora, te da će biti imenovan novi? Pojašnjava Srđan Vukadinović, analitičar i univerzitetski profesor. Pa sigurno da je nekoliko razloga zbog čega se tako žuri, na isti onaj način kao što se žurilo i sa formiranjem vijeća ministara. Prvi i osnovni razlog je taj što po svojoj prilici može doći do nekih pretumbacija. Vidimo da ova aktualna vlast je zapravo vlast ravnoteže straha. Ravnoteže straha jednih od drugih, drugih od trećih, a trećih od prvih. Kad to kažem, onda mislim na to da su svi nesigurni da mogu biti dio te vlasti, jer neko drugi može biti dio njih umjesto u aktualnoj vlasti kada je u pitanju vijeće ministara i vlast na državnom nivou. Znači, umjesto SNSD-a može matematičkim zbrajanjem da uđu neke opozicione partije, tri makar opozicione grupacije iz RS-a. Umjesto osmorke ili šestorke ili trojke, više se ne zna koliko je to, može ući neko drugi, onaj koji je pobjednik izbora, oktobarskih izbora, kako na kantonalnom nivou, tako na federalnom i državnom nivou koji je sada zaobiđen u ove vlasti. Na drugoj strani, u nekim kombinacijama matematičkim i mjesto HDZ-a mogu neke druge varijante i neki drugi predstavnici te nacionalne grupacije i građanskih stranaka da budu dio te većine. Tako da je to prvi razlog, jer postoji ta ravnoteža straha, a upravo zbog federalne vlade da ne dođe do određenih problema u njenom konstituisanju, da onaj koji ima većinu u Domu naroda jednostavno ne omogući formiranje te vlade i da onda na uštrb nekakvih političkih rezultata neko drugi ne pokuša na državnom nivou da preslaže vlast. Tako da u svakom slučaju, kažem, ta ravnoteža straha je prisutna kod svih, jer se plaše jedni, drugih i trećih i koliko je sutra da ne budu više dio te vlasti. Tako da hoće da naprave neke kadrovske promjene. A dobro je poznato da te kadrovske promjene, kada se naprave, postih je jako teško napraviti u nekom drugom smislu. Znači, vijeće ministara je sada jako teško smijeniti. Može, ali je to veoma komplikovan i složeni mehanizam. Pa i u ovom slučaju, po svojoj prilici, da je obavještajno bezbednosna agencija jako bitna, jer ima mnogo stvari kada su u pitanju političari koje se mogu plasirati, koje ona može da zloupotrijebi ili upotrijebi u neke druge svrhe. Tako da u svakom slučaju vidimo da ovdje postoji, kada je u pitanju konkretno Narod i pravda, jedna ostrašćenost prema SDA, znači sve, većina tih partija je proizašla iz SDA. Makar u toj takozvanoj smorki proizašlo je makar 5 partija iz Stranke demokratske akcije, i onda znate kako, kada je neko bio blizak sa nekim, kada zna sve radnje koje su oni radili, ne radje, onda postoji ostrašćenost, postoji želja za revanšizmom, i to je ovdje prisutno. I po svoj prilici da u Stranci Narod i pravda, kao stranci koja je mlađa sestra SDA, jednostavno znaju kuda su raznorazne neradnje išle i preko koje agencije, preko kojih ljudi, ko je to za račun SDA činio mnoge stvari koje po njima nisu zakonite ili su na ivici zakona. Tako da u ovom slučaju oni se boje sada od toga da u funkciji pobjednika izbora obavještajno bezbednosna agencija, odnosno njen čelnik, ne daju određene podatke koji itekako mogu koristiti. Tako da je to drugi razlog zbog čega se žuri s ovim, i treći je sigurno prisutan zato što svako nastoji da ugura neka svoja personalna rešenja u pojedine pozicije na nivou državne vlasti. Jer sada vidimo da
očito programa Osmorka nema, da je isključivo sada borba za fotelje i borba za pozicije i onda se tu nastoji da svako izigra svakoga, da preigra svakoga. Uostalom vidjeli smo juče od generalnog sekretara SDP-a da je izjavio da je Nermin Nikšić loše pregovarao, da nije dobio pozicije, da je mnogo više pozicija dobila Partija Narod i Pravda. Tako da u svakom slučaju Partija Narod i Pravda nastoji sada da preuzme dominaciju, makar u trojci, i da ona bude neko ključ, da bude taj politički ključ oko koga se sve vrši. Tako da ova tri razloga su zapravo nešto što je bitno i čini mi se što je najbitnije, zbog čega se toliko žuri sa imenovanjem novog čelnika na čelu obaveštajno-bezbednosne agencije. I dok bosansko-hercegovački građani ne žive nego preživljavaju, rješenja se ne nasiru. Prosječna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine za mjesec novembar 2022. godine iznosila je 1161 konvertibilnu marku, a sindikalna potrošačka korpa u Bosni i Hercegovini za prethodni mjesec bila je skoro 3000 konvertibilnih maraka. Minimalna plata prema odluci vlade Federacije Bosne i Hercegovine iznosi 596 kajmova. Vrtoglave cijene iz dana u dan sve su veće, a građani se pitaju ima li kraja rastu cijena. Za OBN Info komentira Murisa Marić iz udruženja potrošača Don Prijedor. Evo, kao što ste sami vidjeli, dok svaki mjesec potrošačka korpa raste, da ovim našim povećanjima cijena apsolutno nema kraja. Sve ove mjere koje su izrečene pojedinim trgovcima i svi ovi obilazci inspekcijskih organa nisu urodili plodom onako kako smo mi to očekivali u suštini. Možda se naši trgovci pridržavaju svih onih propisanih marži koje imaju, ali šta je tu sa dobavljačima i šta je sa svima onih odakle oni uzmeju robu. Znači, u lancu ima mnogo i drugih aktera koji su povećali cijene, tako da u maloprodaji evo doživljavamo ovako visoke cijene za osnovne životne namirnice. Svjedoci smo da je, evo, barem što se tiče Republike Srpske, električna energija ipak poskupila i da će ovo već po svim ovim najavama izazvati ponovo lančanu reakciju koja će se opet odraziti i na potrošačku korpu. Iako pojedini stručnjaci ukazuju opasnost od mogućnosti pojave recesije, Europska komisija sa druge strane ipak napominje da je recesija izbjegnuta za dlaku. Strah od recesije, ali i globalne financijske krize i dalje je tu. Bosna i Hercegovina svakako da bi osjetila posljedice, a kako i u kojoj mjeri, pojašnjava profesor bankarstva i financija Sanel Halilbegović. Pa svakako to bi bio jedan ono što se kaže kataklizmičan događaj za građane Bosne i Hercegovine, rekao bi već poprilično izmorene i osiromašene građane Bosne i Hercegovine. Ovim definitivno apeliram na vladu da dođe sebi, da počne da razmišlja u smislu kako da ako ništa zadrži situaciju onakvu kakva jeste sada, a ja se bojim da klizimo uopšte kao osnovna ekonomija, kao jedna platežna moć prosječnog BH građanina, tu se definitivno osjeti tendencija spajanja neke srednje klase, jeli, sa ovom siromašnom. I imamo, jeli, u smislu vlade, znači da vlada jako slabašno ili nedovoljno reaguje, i ako reaguje prema najugroženijim skupinama, a ne gleda s druge strane da je se rapidno približava ova srednja klasa toj najugroženijoj skupini. Pa što ćemo te dvije skupine spoje, jeli, kako će onda reakcija bude? Tim u vezi, znači, recesija bi bila zaista ono što se kaže jedan, dva udarac za Bosnu i Hercegovinu koji bi bio jako, jako loš, pogotovo za ove najugroženije kategorije. Zaista tu glavnu ulogu mora odigra vlada, koju ja vjerujem da imaju kapaciteta, i sad da li imaju sluha, a ponekad se doimaju i da ne imaju ni kapaciteta. Tako da jednostavno vrlo je neizvjesna situacija, bojim se da su građani prilično onako prepušteni
da se snalaze sami, jeli, na nekom, kaže, autopilotu, jeli, pa šta god se desi. Jeli, znači, to definitivno nije odraz odgovorne vlade, odgovorne socioekonomske, tako da definitivno kakav će utjecaj imati na Bosnu i Hercegovinu, kakav će imati utjecaj na bosansko-hercegovačke građane, na jednog prosječnog građanina, znači, jako je teško reći, a definitivno jedan od glavnih ključeva ima vlada, znači, koja svojim mjerama može da uveliko ublaži efekte i inflacije, recesije i tako. Evropska komisija je objavila zimske ekonomske prognoze prema kojima bi ekonomski rast trebao biti veći, a inflacija niža nego što se ranije očekivalo uprkos ratu u Ukrajini, dodajući kako je recesija izbjegnuta za dlaku. Komisija ove godine, pored svega, očekuje rast ekonomije od 0,8% u Evropskoj uniji i 0,9% u eurozoni. Nakon najviših iznosa iz 2022. inflacija će se tokom perioda obuhvaćenog prognozom smanjiti, dodaje komisija. Da li je recesija zaista izbjegnuta, te da li postoji bojazan od iste u narednom periodu, pojašnjava ekonomski analitičar Igor Gavran. Najnovije prognoze ekonomskih kretanja u eurozoni i Evropskoj uniji jesu pozitivnije od ranijih. Nagovještava se mogućnost da će većina, ako ne i sve ove zemlje, izbjeći recesiju. Međutim, ovi relativno pozitivni nagovještaji i dalje ostaju u fazi stagnacije ili minimalnog rasta i dalje je sve to jako daleko i jako nestabilno u odnosu na željena kretanja koja bi značila jedan stabilniji i održiviji rast. Već malo ili poremećaj na tržištu, dodatno pogoršanje situacije na tržište energenata ili dodatni negativni utjecaj rata u Ukrajini mogu vrlo lako tokom godine ove prognoze promijeniti i ipak evropsku ekonomiju oboriti u smjeru recesije i negativnih stopa rasta. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je da bi odbijanje takozvanog francusko-njemačkog plana značilo ulazak u konfrontaciju sa međunarodnim saveznicima, te da su međunarodni izaslanici jasno stavili do znanja da je prijedlog blizak formatu uzmi ili ostavi. Dodao je da su mu jasno stavili do znanja da će se svako odbijanje prijedloga biti praćeno kaznenim diplomatskim koracima i da bi stvorilo ozbiljno oslabljeno povjerenje između Prištine i njihovih zemalja. Koje su posljedice ukoliko ne bude podrške međunarodne zajednice, ne samo za Kosovo, nego i za Srbiju, pojašnjava Aleksandar Popov, direktor Centra za regionalizam. Od toga da bi bio prekinut evropski put, što znači da ne bi imali ni predpristupne fondove, kada je reč o investicijama, bile bi zaustavljene nove, ali i ove postojeće investicije bi vjerojatno po principu kako je to urađeno sa Rusijom bile povučene iz Srbije. Imali bi uveden ponovo vizni režim sa Evropskom unijom, došli bi u sistem potpune izolacije, tako da je to nešto što je već viđeno, a posebno građani srednjih i mojih godina, oni pamte kako je to izgledalo 90. godina, tako da verovatno ne bi želio da se to ponovi. Kad je reč o Kosovu, ovdje izgleda kao da je teško slomiti Kurtija, jer je on u dobroj meri je tvrd u pregovorima, na neki način čak i provocira sukobe da bi se izbjegao nastavak razgovora, jer on ide sa maksimalističkom varijantom ili obostrano priznanje ili ništa. Međutim, to je u ovom trenutku i toga je svjesna i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države da je to nemoguća varijanta i zato se i ponudio ovaj plan koji ide korak po korak ka tom putu koji na kraju ovog procesa treba i da se desi. Tako da oni moraju da na neki način slome Kurtije. Oni su već jednom to uspeli da smene njega sa vlasti kada je sa onim reciprocitetom prekosio i ne samo Srbiji nego i Sjedinjenim Američkim Državama koje su želeli da se nastavi pregovarački proces. Ovaj put teško ga je slomiti zato što ima stabilnu koaliciju sa strankom Vjose Osmani predsjednice.
ali ima drugog načina da Kosovu se nanese politička šteta. Evo samo obošar Garepu koji je dobio pred novu godinu, a to je bezvizni režim sa Evropom koji su oni žarko žele, jer mnogo ljudi sa Kosova i radi u Evropskoj uniji i donosi pare svojim rođacima. Tako da evo samo ta jedna stvar, kad bi se desila da se ukine ponovo taj bezvizni režim, pa bi Kurti izgubio na popularnosti, a da ne govorimo što bi i Kosovo moglo da izgubi to pokroviteljstvo koje je imalo do sada i od Europske unije i od Sjedinjenih Američkih Država za proglašenje, implicitno ili eksplicitno proglašenje nezavisnosti. A o negativnim i pozitivnim efektima francusko-njemačkog plana za OBN Info govorio je srbijanski politički analitičar Dušan Janjić. Pa znate šta, prvi benefit je da za Srbiju to najveći, da čak i ova izjava, ova odluka vlasti i Vučića da uđu u taj dijalog na osnovu predloga Evropske unije, priznavanje realnosti. Mi smo živjeli u jednoj izmišljenoj realnosti, ideološki nametnuti, i to davno, ali pogotovo u zadnjih 10 godina u ovoj dominaciji preko medija, najveći, dakle, primjer za to cinizma te realnosti je, na primjer, uredba vlade Srbije, mislim da je 2016. kojom ona uvela posebni novi govor za Kosovo. Pa ste vi onda pričali, ovdje su obavezni bili novinari, svi da govore ili ko želi karijeru, lažna država Kosovo, Kosovo i Metohija, južna pokrajina, na mapama, u izveštajima o vremenu uvek je Kosovo kao deo Srbije, a u suštini svi znaju da je Kosovo pod međunarodnom i kontrolom, govorimo teritorije, policijskom i drugom, kosovskih institucija. Znači, ta relaksacija da se izvučite iz ideologije i da možete saznate realnost vam omogućava da raspravljate o problemu o kojima niko ne priča. To su problemi ekonomije, to su problemi prekida, vrlo uspešnog perioda međusobne ekonomske razmjene koja je stigla na 700 miliona, to su stvarna briga za položaj Srba na Kosovu, a ne iseljavanje tih Srba u Beograd, ka Beogradu i Srbiji što sada dešava. I naravno, to ne može bez jedne opšte promjene politike. Znači, to su benefiti socijalni, ovaj ekonomski prostor, da evo, samo ilustracije radi namesti, da su ti energetski sistemi bivše Jugoslavije koji su došli sad u situaciju da budu posebni, oni su stvari podsistemi jednog sistema. I njihovo ponovno uvezivanje, to ne znači da treba da postoji sad neka savezna vlada, nego njihovo ekonomsko povezivanje, njihov ubrzani razvoj na ujednačenim tehnologijama bi mogao od ovih zemalja napraviti ozbiljne izvoznike električne energije i vrlo bogate zemlje, jer energija i hrana, i te kako se ceni, tu je i benefit Srbije, tu je i benefit Kosova, naravno, i drugi. Tako da mogu i dalje da nabrajam, ali ima puno toga. Osnovni je da prestaje saplitanje, da vas jednostavno Kosovo i ideološke i svakodnevno i politički, čim krenu neke ozbiljne političke rasprave, odmah počne priče s izdajice ili nisi, sapliće da raspravljate životne i realne probleme koje imate kao građani Srbije ili Srbija kao država. 9 dana od razornog potresa u Turskoj i Siriji spasioci i dalje pronalaze preživjele pod ruševinama. Broj poginulih premašuje cifru od 37.000, a tlo i dalje podrhtava. Do sada su u Turskoj stradale 31 i 643 osobe, a više od 5.700 u Siriji. Na terenu u potrazi i spasavanju učestvuje više od 235.000 ljudi u dvije zemlje, a do sada je evakuisano 158.000 osoba, javila je agencija AFAD. Predsjednik Sirije Bašar al-Asad pristao je da otvori 2 nova prelaza na granici sa Turskom kako bi na sjeveroistoku zemlje pod kontrolom pobunjenika bilo isporučeno prijeko potrebna pomoć i oprema za milijone žrtava zemljotresa, saopštile su kasno sinoć Ujedinjene nacije.
Grad Bahmut na istoku Ukrajine meta je snažnog udara ruske artiljerije. Dok se tamošnje ukrajinske snage spremaju za moguće kopnene napade, saopštili su ukrajinski vojni zvaničnici. U Briselu danas počinje dvodnevni sastanak ministara odbrane NATO-a, na kom će biti riječi o odvraćanju i odbrani alijanse i jačanju podrške Ukrajini. Sastankom će predsjedavati generalni sekretar Stoltenberg. SAD pozvala je svoje građane da napuste Rusiju, a Francusko ministarstvo spoljnih poslova pozvalo je državljane Francuske da napuste Bjelorusiju. Ogromna bijela kugla koja je nedavno srušena letjela je iznad SAD-a te izazvala pravi diplomatski vrtlog. I dok Kina insistira da je to samo pogrešni civilni zračni brod koji se koristio uglavnom za meteorološka istraživanja, SAD kaže da je to bez sumnje kineski špijunski balon. No u protekla tri dana srušena su čak tri neidentificirana objekta. Jedan iznad Aljaske, drugi iznad Kanade, a posljednji nad jezerom Huron uz granicu sa Kanadom, prenose američki mediji. Mnogo je pitanja o ovoj sumnjivoj pojavi, a da li je ovo napad na SAD, za OBN Info odgovara Marinko Ogorec, vojni analitičar. Zapravo, kineski balon to je čista jasna situacija. Kinezi su i na kraju priznali da to bio njihov balon, koji se meteorološki balon koji se očito oteo nadzoru, ušao u američki zračni prostor i situacija je tu jasna. Što se događa sa ove ostale tri letjelice, to je još uvijek nepoznato. Naime, ne zna se uopće što su ti objekti letjeći. Oni jesu oboreni, sad s obzirom da su oboreni u dosta nenapučenim prostorima, odnosno dosta, da tako kažemo, divljim prostorima, do njih treba doći. E sad, kada se do njih dođe, koliko se pronađu i kada se pronađu i mogu se onda pogledati, promotriti o čemu se to radi i da li će uopće Amerikanci obavijestiti javnost što se to dogodilo. Tako da o njima se zna, praktički ne zna gotovo ništa. Danas se širom svijeta obilježava jedan od najromantičnijih praznika, Valentinovo. Valentinovo ili Sveti Valentin simbolizira dan zaljubljenih, odnosno dan kada zaljubljeni parovi na romantičniji način iskazuju ljubav i pažnju svojim voljenima. Smatra se da slavljenje ovog praznika potječe od svetkovine rimskog boga plodnosti, Fauna. Prema jednom vjerovanju, Valentinovo je dobilo ime prema Svetom Valentinu, svešteniku koji se nije obazirao na naredbu cara Klaudija o zabrani vjenčavanja rimskih vojnika kako se ne bi okretali porodici. Sveštenik je potajno vjenčavao parove riskirajući zatvor i pogubljenje, a upravo takav sudbina zadesila ga je 14. februara kada mu je odrubljena glava. Narod ga je tada proglasio svecem, a kasnije je prihvaćeno da se 14. februar slavi dan Svetog Valentina ili ti dan zaljubljenih. Valentinovo je drugi po veličini praznika, procjenjuje se da se svake godine uoči Valentinova pošalje oko milijardu ljubavnih čestitki. Bilo bi to sve u večerašnjem izdanju OBN Infa. U nastavku programa slijede serije Melek, Balkanska priča, Siročad i Amanet. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i želim vam ugodan ostatak večeri.